apsudom je bila jedna mitska realnost, jedno drugo vrijeme, jedan drugi prostor. I svaka priča o Sarajevu od 92. do 96. bi morala da uzme to u obzir. Mi smo se šalili u septembru 93. godine, kada je bilo riječi, kada je došlo vrijeme da se promijene satove, da se pređe sa ljetnjeg na zimsko računanje vremena po evropskim standardima, da mi to ne bi trebali da uradimo. Ja se sjećam, razgovarao sam sa tadašnjim gradonačelnikom Muhamedom Krševljakovićem, da bismo u stvari trebali odbiti promjenu tog vremena, jer vrijeme u Sarajevu se računalo drugačije i vrijeme u Sarajevu se osjećalo drugačije.